Za Puračić se kaže da je to čaršija koja ima dušu. U to su nas uvjerile i članice kulturno-umjetničkog društva Puračić, koje su sa nama tokom mjeseca Ramazana nesebično dijelile recepte najukusnijih tradicionalnih jela i na taj način, vjerujem, pomogle mnogim domaćicama kod pripreme iftara. Ove vrijedne hanume dugo su prikupljale recepte tradicionalnih jela, a potom ih i objavile u knjizi Puračka sofra. Halva, sogan dolma, pršulja, presnac, halapita, sevdiđah, hadžijski ćevap, bosanski lonac, baklava, hurmašice, samo su neka od jela koja su, zahvaljujući članicama Kuda Puračić, obogatilo našu iftarsku sofru. Spomenuti Puračić, a ne spomenuti čuvenu puračku časku je nemoguće. Ovaj gastronomski specijalitet od mesa može se probati samo u ovom mjestu po tradicionalnoj recepturi koju su sa nama podijelile članice Kuda Puračić. A osim u kućama, časka se služi u svim restoranima u Puračiću, pa su i česti gosti koji radi časke maksus dođu u Puračić. Pošto smo probali ovo ukusno jelo, moramo priznati da se dolazak itekako isplati. Pred kraj Ramazana vrijedne hanume Kuda Puračić zajedno sa ostalim članovima i predsjednikom Kuda Puračić Hazimom Osmanovićem za našu ekipu pripremile su iftar, a nakon toga i sjelo u Sehari, gdje smo uz najukusnija jela pripremana po receptima iz knjige Puračka sofra uživali u ilahijama i recitacijama članica Kuda, ali i u sevdalinkama u interpretaciji predsjednika Kuda Hazima Osmanovića. Dijelić toga smo zabilježili i za gledaoce televizije Tata Brada. Vjerujemo da ćete uživati, baš kao što je uživala i naša ekipa. Oprosti jara, grijehe imane, i pravim putem okreni mene, tebe vjerujem, tebi robujem, u te se uzdam na danu sudnjem. Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, elhamdulillah. Crn od grijeha i jako sam ja, veća od srđbe, milost je tvoja, ljubav za tobom grije mi srce, misli o tebi vesele lice. Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, elhamdulillah. Oh,
se sultan Süleyman'e aman, aman padişah. Sevim o dağra şedri Ramazan'a aman, aman Ramazan'a. Bir kavga sine idrakine aman, aman idrakine. Zabačenu, negdje zatrpanu. Tragala sam za njom godinama i nađoh je u mraku podruma, stari kući moga rodnog doma, u Sehari što je moja majka za mog babu umiraz donijela. Kad otvorih majčnu Seharu, zagrnuvši rukom nađoh na dnu knjigu staru, dugo nečitanu, hvalio rijednu bošnjačku baštinu. Umotanu srmali čevretom, izvezenu bogatim nakitom, starim srebrom i žeženim zlatom, svim vrstama dragoga kamenja i haljinkom što je moja majka u džanfezli bošću zamotala. A kada sam bošću razmotala, haljinku sam odmah isprobala. Kumar svila, o meni se svila, a od dibe beja zanterija, od kadife koje ješli dolama, izvezena srmali granama. Za ishoda čohali feređa, svilenijem gajtano vezena, uz rukave i po skutovima. Mor feređa, ali bez čembera. Moja nana, vrla bošnjakinja, na glavi je tepeluk nosila. Saznala sam da je moja nana neka pera sabirala sama i čitala onih davnih dana da je čuvidina umihana, pjevajući pjesme protiv rata, svoje rusje kose odrezala i stavila iznad gradskih vrata. Ko prolazi, da joj kose žali. Ova kosa u devletu rasla, u golemu jadu odrezana. Čitala je moja stara nana i pisala onih davnih dana. Moj narode pa naše su nene, u najvakata bile pismene. Spoznala sam učenje suština, golema je naša ostavština. Nisam znala šta vrijedi Sehara, u Sehari blago je zastao.